bit će na dva dela paralelno će teći sajam. To je razlika u odnosu na prošli sajam koji smo držali. Aktivnosti sajma će ići na taj način da će u oba dana biti predavanje, bit će sajamske aktivnosti i bit će dodatne aktivnosti, o čemu će sve blagovremeno biti objašnjeno. Predavanja će biti na taj način organizovana da prvog dana, 22. aprila, imamo All Star predavača, doktorka Ana Giffing, hronoishrana. Drugog dana predavanja će također biti održavana, bit će više predavača u više sala, konferencijskih sala i sve će biti održano naravno u konferencijskim salama hotela Galerija.